zatvoru. Ponosna sam na ove ljude koji stoje iza mene, ali sam još više ponosna na vas koji ste ispred mene. Jer vi ste večeras snaga Goražde i snaga Bosne i Hercegovine. Kao dugogodišnji sportista, ja znam šta znači kad je dvorana puna. I znam što ovo večeras znači. Kad je puna i premala nam je ova kino sala. To znači samo jedno. Da je Goražde u sebi i da je pobjeda naša. Slogan stranke demokratske akcije za ove lokalne izbore jeste SDA snaga BiH. Ovaj slogan odgovara i vremenu i trenutku, jer bez jake stranke demokratske akcije nema ni jake Bosne i Hercegovine. Ovo kažem punog srca iz razloga što je za stranku demokratske akcije Bosne i Hercegovine na prvom mjestu bošnjački narod. Za stranku demokratske akcije je Goražde uvijek bilo na prvom mjestu. I niko u stranci demokratske akcije, svaki član, simpatizer i kadar stranke demokratske akcije nije zaboravio da je ovo mjesto na kojem se branila i odbranila Bosna i Hercegovina. I da je Goražde... I da je Goražde grad heroj. Zato mi tražimo od svih, bez obzira na kojem se nivou vlasti nalazi, da se tako i odnose prema Goraždu. Da nikada ne zaborave da se ovdje branila i odbranila Bosna i Hercegovina. U protekle 4 godine je puno toga obećavano, a malo je šta urađeno. Stranka demokratske akcije želi da nastavi putem gdje je se stalo 2008. godine. Za to nam treba snaga, puno truda, ali prije svega bošnjačkog jedinstva. Lista stranke demokratske akcije za općinsko vijeće jeste najbolja. Najbolja je iz razloga što nju krase mladi, iskusni ljudi. Oni na listi stranke demokratske akcije nisu samo zbog toga što su to mladi ljudi. Oni su kvalitetni mladi ljudi. Ljudi koji znaju i hoće da kvalitetno rade svoj posao, a u interesu općine Goražde i svih njenih građana. Bošnjačke žene, ali su tu također iskusni kadrovi stranke demokratske akcije koji su nam velika podrška i snaga. Ono što stranka demokratske akcije u općinskom vijeću općine Goražde želi da uradi jeste da Goražde ponovo bude urbana sredina sa svim sadržajima koji karakterišu jednu takvu sredinu, da mladi budu istinski budućnost ovoga grada i da život na selu ne bude nedostatak, već prednost. Stranka demokratske akcije je svjesna da bez jakog sela nema ni jake općine, a bez zadovoljnog poljoprivrednika nema ni jakog sela. Zato sa ovog mjesta, u svoje ime i u ime ovih 27 ljudi, mogu samo obećati da ćemo raditi kvalitetno, predano i da ćemo raditi u interesu građana općine Goražde, da će svaki vijećnik stranke demokratske akcije odgovarati građaninu koji mu je dao povjerenje, da će ovo biti općina gdje će se sve raditi transparentno i javno i gdje će svaki privrednik želiti da ulaže. Zadržat ćemo privrednike koji su već prisutni na ovom području, a truditi se da stvorimo pretpostavke za dolazak novih. Time ćemo imati više novih radnih mjesta i više zadovoljnih kako mladih ljudi, tako i ostalih. Želim s ovog mjesta večeras da vas pozovim da 7. oktobra svi izađete na izbore, a da do 7. oktobra lobirate, da lobirate kod svojih komšija, prijatelja, poznanika, rodbine, da pričate o stranci demokratske akcije, ovom večerašnjem skupu i da glasate za stranku demokratske akcije. Da svoj glas date timu koji sigurno pobjeđuje. Vi znate da sam ja sportista i da sam u duši, ako sad ne igram, i dalje sportista i da volim fair i korektnu igru.
i da volim da igram utakmice. Na prvom svom obraćanju na predizbornom skupu sam rekla da su izbori utakmica i da sam sigurna da ćemo pobijediti, ali da nisam sigurna sa kojim rezultatom. Zato vas večeras molim da budete u Stranku demokratske akcije i da taj rezultat bude što veći, da pobjedimo sa što većom gol razlikom. Hvala vam, dragi moji Goraždani, hvala vam što ste u Stranku demokratske akcije. Hvala.